Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković raspisala je danas predsedničke izbore za 2. april. Gojkovićeva je pozvala građane da 2. aprila izađu na izbore i svojim glasom odluče ko će biti predsednik Srbije u narednom mandatu, te da pažljivo prate izborne kampanje i da svojim glasom ocene na prvom mestu predsedničke programe, jer su oni od izuzetne važnosti za dalju budućnost Srbije i stabilnost države. Predsednički izbori 2. aprila opredelit će ko će u narednih 5 godina biti šef srpske države, a sudeći prema dosadašnjim najavama u trku sigurno ulazi dvocifren broj kandidata. Srpska napredna stranka istakla je svog lidera i premijera Srbije Aleksandra Vučića kao kandidata, a iza njega su stali i SPS i sve druge stranke vladajuće koalicije, te će on biti zajednički kandidat stranaka koje participiraju u vlasti. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i predsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor sastali su se danas u pokrajinskoj vladi sa izvestiocima Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope Lucijom Kron i Serenom Šumacherom. Ta delegacija boravi u Srbiji radi pripreme redovnog izveštaja o stanju lokalne i regionalne demokratije u državama članica Saveta Evrope, koji će biti podnet Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope. Na sastanku je bilo reči o pitanjima koja se odnose na rad organa teritorijalne autonomije, saradnju sa državnim organima kao i organima lokalnih samouprava na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u svetlu primene Evropske povelje o lokalnoj samoupravi koju je i naša zemlja ratifikovala. A operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetljena su 3 razbojništva izvršena u avgustu prošle i februaru ove godine i pronađeni osumnjičeni za ova krivična dela. Sumnja se da je 33-godišnji muškarac iz Zemuna maskiran i uz pretnju pištoljem 2 puta iz iste prodavnice protivpravno prisvojio veću sumu novca, dok se muškarac star 39. godine iz Inđije tereti da je uz pretnju nožem od radnice u jednoj seoskoj prodavnici oteo dnevni pazar. Protiv obojice biće podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu. Zbog radova u elektromreži, potrošači u pojedinim delovima Novih Banovaca, Belegiša i Krnješevaca ostaće bez napajanja električnom energijom tokom sutrašnjeg dana. U Novim Banovcima od 9 do 11 časova bez struje ostaće potrošači u ulici Karađorđevoj od broja 14 do kraja i potrošači u ulici Cara Dušana. U Belegišu će bez struje od 11.30 do 13.30 ostati potrošači u ulicama Svetog Save, Savin Pavla i Srete Mičetića, dok će u Krnješevcima od 10 do 12.30 ostati potrošači koji se napajaju sa trafostanice Ekspres Gradnja. Među 85 izabranih učenika nacionalnu stipendiju za izuzetno nadarene učenike ove školske godine, koju dodeljuje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, dobila su i 2 đaka Staropazovačke gimnazije, Igor Mirosavljević za društvene i Dejan Stančević za prirodne nauke. Kriterijumi za ostvarivanje prava su raznovrsni i podrazumevaju kako uspehe na republičkim, regionalnim i međunarodnim takmičenjima, tako i na testu koji rade svi učesnici koji su se prijavili na konkurs. Igor je protekli godina bio šampion i vicešampion Srbije iz istorije, višestruki polaznik istraživačke stanice Petnica i učesnik nacionalne naučne konferencije mladih istraživača. A Dejan je jedan od najboljih astrofizičara među srednjoškolcima Srbije, učesnika 10. međunarodne olimpijade iz astronomije i astrofizike u Indiji, gde je dobio specijalnu diplomu i višestruki polaznik istraživačke stanice Petnica. Stipendija koja iznosi 7.500 dinara i ne predstavlja samo novčanu pomoć, već i priznanje da su ovi đaci među najboljima u Srbiji. Humanitarne akcije za Stojana Radeku se nastavljaju. Biciklisti Golubinaca i Udruženje žena Golubinačke Golubice organizovali su danas akciju za Stojana. Njihova je želja da koliko god mogu pomognu ovom dečaku i njegovim roditeljima, kako bi ga odveli na operaciju u Nemačku, i zato su se odlučili da svakog ko je danas želeo da na trgu u Staroj Pazovi da svoj prilog, nagrade palačinkom. Sličnu akciju su već organizovali u Golubincima i u Inđiji, a najavljuju još narednom periodu. Ukupno je prikupljeno 84.000 dinara. A kako bi pomogli svom sugrađaninu Stojanu Radeki u borbi sa mijeloblastičnom leukemijom, vaspitači preškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi početkom februara na nastavničkom veću doneli su odluku da daju svoj doprinos na kreativan način i time pomognu dečaku koji je boravio u ovom vrtiću, a kome je sada ozdravljenje na prvom mestu. Tokom ove i naredne nedelje u skoro svim objektima Staropazovačkog vrtića Poletarac izvode se dečije predstave u kojima igraju vaspitači koji su za kratko vreme dramatizovali poznate bajke Ivica i Marica, Zlatokose i tri medveda, Ježiva kuća i druge.
U centralnom objektu Sunce pomenutog vrtića odigrane su 4 predstave po uzrastima, a zaposleni u ovoj ustanovi ističu da je humanost na prvom mestu. Pored akcije kojom će pomoći malom Stojanu, za naredni period planirano je još nekoliko akcija kako bi se pomoglo onima kojima je pomoć u lečenju potrebna. Pored toga što su za decu vrtića upriličene predstave koje izvode njihovi vaspitači, organizuju se i prodajne izložbe radova dece i vaspitača. Centar za socijalni rad Stara Pazova u narednom periodu planira da obiđe sve mesne zajednice u opštini. Predstavnici ove ustanove će utorak 7. marta boraviti u Novoj Pazovi od 8 do 13 časova, a u istom vremenskom intervalu u četvrtak će biti u Staroj Pazovi. Meštani Starih Banovaca će moći sa predstavnicima centra da razgovaraju 15. marta, a Novih Banovaca u sredu 23. marta. Kraje meseca 27. marta predstavnici Centra za socijalni rad posetit će Krnješevce, a cilj ovih radnih poseta jeste da se građanima približi rad ove ustanove, tačnije da se upoznaju sa uslugama, ali ujedno i svojim pravima u oblasti socijalne zaštite. U nastavku i kultura. Kraj prošlog i početak ovog meseca doneo je novi hit film Biser Bojane, a polovinom marta u pazovačke bioskope stiže i najnovije ostvarenje Emira Kusturice sa italijanskom filmskom divom Monikom Belucci na Mlečnom putu. Pre toga na pazovačkoj sceni će gostovati Zvezdara teatar sa predstavom Svlačenje po romanu Mirjene Bobić-Mojsilović, koja će tom prilikom predstaviti svoju najnoviju knjigu Anđeo čuvar. Ovog meseca nas očekuju i premijere amaterskih pozorišta u Staroj i Novoj Pazovi i u Novim Banovcima, a Dečija subota od ovog meseca počinje i u Starim Banovcima. Srpski muzičar, instrumentalista, kompozitor i pevač Slobodan Trkulja, koji sa svojim sastavom Balkanopolis izvodi muziku inspirisanu tradicijom Srbije i Balkana, a koji u Srbiji veoma retko gostuje, održat će koncert u Staroj Pazovi. Nedavno u Pazovi je i snimio nekoliko pesama sa školskim horom škole Pinki. Ljubitelji slikarstva moći će u galeriji Centra za kulturu da pogledaju retrospektivnu izložbu Siniše Popova. Najbolji srpski tenisar Novak Đoković plasirao se u treće kolo turnira u Acapulcu, pošto je posle velike borbe savladao Argentinca Juana Martina del Potra u tri seta sa 4-6, 6-4, 6-4. Dvojici igrača je to bio 16. duel, a naš tenisar je ostvario 12. pobedu nad Argentincem. Meč je trajao 2 sata i 39 minuta, a prvi nosilac na turniru Đoković će u četvrtfinalu igrati protiv Australijanca Nika Kiriosa, 17. tenisera sveta. I na samom kraju vremenska prognoza. I tokom sutrašnjeg dana sunčano i toplo za ovo doba godine. Jutarnja temperatura 7 stepeni, maksimalna dnevna temperatura i do 13 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!